Marija je pomenula i e-twinning, najveći evropski internet portal za zaposlene u školskim i predškolskim ustanovama. Čuli ste koliki je broj nastavnika i vaspitača učestvovao u ovim projektima. Dakle, broj registrovanih učesnika iz naše zemlje je preko 3800, a oznaka kvaliteta je javno priznanje koje e-twineri dobiju za svoje projekte. Fondacija Tempus kao nacionalni tim za podršku e-twinningu u Srbiji već 6. godinu za redom dodeljuje i nacionalne oznake kvaliteta za odabrane projekte. Nakon toga nastavnici mogu da prijavljuju svoje projekte i za evropsku oznaku kvaliteta. Do sada projekti iz Srbije dobili su 1029 nacionalnih oznaka i 486 evropskih oznaka kvaliteta. Sada, s obzirom na okolnosti izazvane koronavirusom, ove godine nije bila moguća svečana dodela nacionalnih oznaka kvaliteta za sve dobitnike. Ipak želja je bila da bar simbolično dodelimo nekoliko nagrada dobitnicima. U pitanju je 5 nastavnica čiji su projekti dobili najviše ocene i koje su danas sa nama. Nacionalnu oznaku kvaliteta uručit će im Marija Filipović-Ožegović, a ja pozivam Biljanu Pipović iz gimnazije Stevan Jakovljević iz Vlasotinca da dođe. I ako mogu samo da dodam, tema Biljaninog projekta je razvijanje međugeneracijske tolerancije kod srednjoškolaca. Možete da se slikate, da, i možete da ostanete tu za zajedničko. Zatim, Gordana Pešić, Hemijsko-prehrambena tehnološka škola iz Beograda. Tema Gordaninog projekta je podizanje svesti o zdravoj ishrani kod učenika i Gordana je uspela da taj projekat napravi i primeni povezivanjem različitih predmeta, biologije, hemije, likovnog, stranih jezika, matematike i fizičkog. Pozivam Ljiljanu Mudrinić iz osnovne škole Laza Kostić iz Gakova. Ljiljana je nastavnik razredne nastave, sprovela je projekat u kome je bilo čak 111 učesnika, a projekat se tiče promovisanja jednakosti dece sa teškoćama u razvoju i mladih sa invaliditetom i njihovog socijalnog uključivanja. Iz osnovne škole Petar Leković u Požegi došla nam je Olgica Spasojević. Olgica Spasojević je naša e-twinning ambasadorka, moram prvo to da kažem, zato što Olgici smo zahvalni za promovisanje e-twinning portala. I Olgica je dobila oznaku kvaliteta za razvoj jezičkih veština kod učenika kroz igru simulacija. I iz 13. Beogradske gimnazije iz Beograda ovde je Tamara Vukadinović. Tamara Vukadinović je za razliku od prethodnih dobitnica prvi put dobila oznaku kvaliteta, tako da je prvi put dobila ovako veliki broj poena, nastavnica engleskog jezika i dobila tema njenog projekta pružanja podrške vršnjacima u doba pandemije i karantina. Čestitamo još jednom svima, možda je ovo prilika za grupnu fotografiju. Marija, takođe. A ja bih želeo da napomenem i da svi vi možete komunicirati sa nama preko Twitter kanala Fondacije Tempus. Tu je i sekcija sa komentarima ispod live streama na YouTube kanalu. Hashtag je Erasmus Srbija, veliko E i veliko S od onog Srbija, pa možete slati i komentare. Sledi kratka kafe pauza, tokom koje u holu možete pogledati neke projekte i primere dobre prakse iz različitih sektora, a za 15 minuta nastavljamo konferenciju panel diskusijom. Hvala.